Predsjednik Stranke pravde i pomirenja Usame Zukorlić sa članovima porodice izjavio je na vanrednoj konferenciji za novinare da porodica ima osnovanu sumnju da je muftija Muamer Zukorlić otrovan. Prošlo je 5 meseci i 4 dana od smrti akademika muftije Muamera Zukorlića. U haosu koji nas je zadesio toga dana, malo je ljudi koji su ostali prisebni. Oni koji jesu još tog dana pre sahrane od pokojnog Muamera Zukorlića uzeli su uzorak, rekao je Usame Zukorlić. Bio nam je potreban duži period nama, porodici, da pronađemo adekvatne laboratorije u inostranstvu gde smo uradili neophodne ispitivanja. Istakao je on i napomenuo da su iz 2 nezavisne laboratorije dobili rezultate. Prva laboratorija je utvrdila da postoji visoko verovatnoća da je testirana osoba bila otrovana teškim metalima, a druga laboratorija je na osnovu uzoraka koji su dobili zaključila da je osoba otrovana hranom, naglasio je Zukorlić. Istraživanje koje je sprovela porodica je osnov za sumnju da Muamer Zukorlić nije umro prirodnom smrću, smatra on. Zato će porodica pokrenuti istragu na najvišem nivou pred nadležnim pravosudnim organima Srbije radi definitivnog utvrđivanja uzroka smrti Zukorlića, koji je u trenutku smrti obavljao funkciju potpredsjednika Skupštine Srbije, rekao je Usame Zukorlić. On je zamolio medije da imaju razumevanje za trenutak i za istražni proces i dodao da će blagovremeno obavestiti javnost o važnim informacijama bez ugrožavanja istražnog postupka.